65 godina su glumci pozorišta Boško Buha hodali po daskama koje život znače, ali i života mogle da ih koštaju. Na sreću, nisu. Scenografija je svakoj predstavi i ovom pozorištu menjala žanr u horor. Ogromni komadi plafona koji padaju na scenu tokom izvođenja, na šta se čak i publika navikla. Na velikoj sceni se formirao vodopad od kiše koji se prelivao po strujnim kablovima. Većina beogradskih pozorišta su renovirana, ali Boško Buha i dalje čeka. Kad god smo došli mi na red, desio se neki prioritet. E sad, pošto su svi manje više prošli te svoje faze renoviranja, adaptiranja, sanacije i tako dalje, sad smo mi na redu. Pozorište nije renovirano od osnivanja, a propada 65 godina. Gradonačelnik Siniša Mali je rekao da će pozorište biti renovirano do polovine sljedeće godine ili krajem godine. Javni tender je raspisan, a to dugo traje i za to vreme ne sme ni jedan ekster da se ukuca. Ipak, uprava pozorišta je preuzela stvar u svoje ruke. Uz pomoć donacija popravili su sitne probleme, ali su im i dalje oni najveći ostali. Ako neko želi da nam pomogne, ne treba nam novac. Kupite nam to što nam treba i poklonite. To bi bilo najidealnije, najlepše i najradosnije za sve nas. Glumački ansambl i dalje radi, ali u drugom pozorištu. Pripremaju se predstave Čarobnjak iz Oza i Egzekutor. Kultura je oduvek bila posljednja stavka u državnom budžetu. Ipak, najveći kapital ovog društva, posebno u besparici, je obrazovanje i vaspitanje dece. I kako onda bez dečijeg pozorišta?